Ustavni sud Republike Srpske odlučivaće o referendumu o danu Republike Srpske kao i o objavljivanju rezultata popisa stanovništva. Zajednička komisija Vijeća naroda i Narodne skupštine nije postigla saglasnost o ovim pitanjima, kao što prethodno saglasnost nije postignuta ni na sjednici Vijeća naroda. Kao što je bilo i očekivano, veto koji su Bošnjaci uložili na odluku parlamenta Republike Srpske o raspisivanju referenduma i na zakon o popisu stanovništva nije danas podržan sa dovoljno ruku ni na sjednici Zajedničke komisije Vijeća naroda i Narodne skupštine Republike Srpske. A ovo je činjenica preglašavanja ne jedno nego dva konstitutivna naroda. Svi ovi koji zagovaraju na ovaj način preglasavanjem, nametanjem, moraju biti i odgovorni za sutra bilo kakvo dešavanje, šta se sve može desiti na ovim prostorima. Preglasavanja nije bilo, tvrdi Nenad Stevandić, potpredsednik Narodne skupštine Republike Srpske. Danas nije bilo nikakvog preglasavanja, nego je osporeno da jedan narod može drugim konstitutivnim narodima i ostalima da nametne svoje mišljenje i da ospori akte koje smo svi zajedno donijeli u Narodnoj skupštini. Stav predstavnika bošnjačkog naroda je jasan. 9. januar ne može biti prihvaćen kao dan manjeg BH entiteta. Ja smatram da se dan Republike Srpske treba tražiti u nekom datumu koji će biti prihvaćen od većine stanovnika Republike Srpske bez obzira na njihovu nacionalnu pripadnost. Osim toga, sporan je i zakon o popisu stanovništva u manjem BH entitetu, zato jer se aktom vlade odbacuje odluka o metodologiji popisa i ne prihvataju objavljeni rezultati popisa stanovništva u BiH. Ovo će imati svoj epilog na Ustavnom sudu Republike Srpske. Smatramo da ovde nije ništa sporno, svako onaj bude li struka u prvom planu, nedvosmisleno će potvrditi ovo iza čega mi stojimo. Jer ne može se jednim političkim aktom mijenjati demografska slika. Referendum bi u Republici Srpskoj trebao biti održan 25. septembra, a referendumsko pitanje glasi da li podržavate da se 9. januar obilježava i slavi kao dan Republike Srpske. Ustavni sud Bosne i Hercegovine je 26. novembra 2015. godine donio odluku kojom su odredbe zakona o praznicima ERS-a koje se odnose na 9. januar kao dan Republike Srpske neustavne.